održana sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Savremeni ultrazvučni aparat za Trstenički dom zdravlja, donacija Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Učenici osnovne škole Čajka u poseti čelnicima lokalne samouprave. Otvoren konkurs za kupovinu seoskih kuća. U četvrtak oblačno, mestimično sa kišom, temperatura do 13 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Trstenik, ja sam Gordana Knićinin. Na 45. sednici opštinskog veća opštine Trstenik razmatrano je i usvojeno 12 tačaka dnevnog reda, među kojima su najvažnije razmatranje mišljenja u postupku donošenja operativnog plana za odbranu od poplova na teritoriji opštine Trstenik za vode drugog reda za 2023. godinu. Zatim izveštaj o sprovođenju mera poljoprivredne politike i ruralnog razvoja, kao i druge važne predloge i odluke. Redovnoj 45. sednici opštinskog veća opštine Trstenik predsedavala je Milena Turk, predsednica opštine, a članovi veća su uz širu diskusiju razmatrali i usvojili 12 tačaka dnevnog reda, među kojima se najveći broj odnosio na sprovođenju mera poljoprivredne politike opštine Trstenik za 2022. godinu. Na današnjoj sednici opštinskog veća najveći broj tačaka bio je posvećen upravo radu našeg odseka za poljoprivredu, gde smo imali prilike da se upoznamo sa izveštajem utrošenih sredstava u prethodnoj godini i onim podsticajima koji su poljoprivrednici koristili kroz različite pozive, nabavku mehanizacije, osiguranje i slično, ali su članovi opštinskog veća mogli da se upoznaju i sa onim operativnim planovima koje je Odsek za poljoprivredu u saglasnost ministarstva koje je nadležno za ove poslove pripremilo i za ovu godinu. Pritom naročito se ovaj program odnosi na održavanje vodotokova drugog reda, odnosno otklanjanje onih kritičnih tačaka koje su se u različitim naseljenim mestima pokazale kao tačke koje prave veliki broj problema meštanima u toku većih padavina. Tako da mi nastojimo kontinuirano iz godine u godinu da održavamo ove vodotokove drugog reda i ovo se pokazalo kao izuzetno efikasno jer na ovaj način otklanjamo te kritične tačke i štitimo i stanovništvo i infrastrukturu. Nastavit ćemo tako i narednih godina. Na ovoj sednici opštinskog veća, ono što je jako značajno, mi smo odvojili sredstva za učešće u projektu izgradnje sportskog terena u okviru sportskog centra gde opština Trstenik učestvuje sa 3 miliona dinara u ovom projektu. Ovo je prvi projekat koji je u ovoj godini odobrilo nadležno ministarstvo i veoma se radujemo što ćemo sa prvim lepim danima moći da krenemo u izvođenje radova i stvoriti još bolje uslove za bavljanje sportom. Na ovoj sednici su raspravljeni izveštaj interresorne komisije, arhiva i još nekih službi, tako da smo sve one tačke koje se tiču odbornika Skupštine opštine Trstenik takođe prosledili odbornicima u cilju pripreme za narednu sednicu. Usvojene tačke dnevnog reda naći će se pred odbornicima već na prvoj narednoj sednici Skupštine opštine Trstenik, koja će biti održana u prvoj polovini marta meseca. Trstenički dom zdravlja dobio je savremeni ultrazvučni aparat za ranu dijagnostiku bolesti i promjena u organizmu. Ovaj aparat je donacija Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. U otkrivanju mnogobrojnih oboljenja veoma je važna radiološka dijagnostika. Trstenički dom zdravlja s tim u vezi istakao je potrebu za nabavkom savremenog ultrazvučnog aparata, a zahvaljujući donaciji Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ovaj aparat stigao je u našu zdravstvenu ustanovu. Stari ultrazvučni aparati su stvarno bili stari. Jedan je bio starosti oko 20 godina na kome je dr. Dragan Marković pre nego što je otišao iz doma zdravlja radio, drugi ultrazvučni aparat je i dobiven polovan, tako da i on često bio u kvaru i onda smo rešili da se potrudimo da dobijemo neku donaciju. To su jako skupi ultrazvučni aparati i zahvaljujući RFZO-u na jednom sastanku pre par meseci, odnosno pred novu godinu, direktorka RFZO-a, profesorka Škodrić, u razgovoru mi je obećala jedan novi ultrazvučni aparat i stvarno posle par dana je jedan deo tog ultrazvučnog aparata i stigao i ja stvarno nemam reči, odnosno bezgranično sam zahvalna na ovoj vrednoj donaciji, jer
kako je kolega Kuprešak rekao, jako je bitna radiološka dijagnostika u dijagnostici mnogobrojnih oboljenja, pre svega internističkih, a internom medicinom se ja bavim, i ultrazvuk nam mnogo znači i za veliki broj onkoloških pacijenata kojih nažalost ima u opštini Trstenik i koji svakodnevno, odnosno jako često rade tu ultrazvučnu dijagnostiku i zbog konziliarnih pregleda i uopšte zbog kontrola onkologa, tako da prednosti aparata su višestruki i ovo je stvarno jedna vredna donacija. Zahvaljujući dobroj saradnji sa Domom zdravlja u Vrnjačkoj Banji, doktor Kuprešak dolazi tri puta nedeljno, već skoro godinu dana ovde u naš Dom zdravlja i radi radiološku dijagnostiku, odnosno ultrazvučnu dijagnostiku i čita rentgenske snimke. Mi smo u iščekivanju našeg lekara da se vrati sa specijalizacije, on bi trebao da se vrati do kraja ove godine i nadam se da će se i vratiti, znači do kraja 2023. godine, i onda ćemo krenuti normalan svakodnevni rad i ultrazvučne dijagnostike i, kažem, radiološke dijagnostike, s obzirom da sada imamo još jedan digitalni rentgen aparata, vi ste to propratili, pre desetak dana smo pustili u rad dole tog novog krila antituberkuloznog dispanzera, tako da u Domu zdravlja se ozbiljno radi i mislim da se to i primećuje, da to primećuju naši pacijenti, ali primećuju i zdravstveni radnici, da idemo na bolje, odnosno da zahvaljujući toj savremenoj dijagnostici, savremenim aparatima u stvari poboljšavamo kvalitet naših usluga, kvalitet našeg rada i da ćemo na taj način bolje i uspešnije i brže dijagnostikovati mnogobrojne bolesti koje su bolesti savremenog sveta. Prvo da iskoristim priliku da se zahvalim menadžmentu Doma zdravlja na čelu sa doktorkom Žaklinom Ristić, koja je najviše doprinela dolasku ovako jednog savremenog aparata. Pa pred nama je aparat novije generacije, koji omogućava veliki broj dijagnostičkih procedura. Na prvom mestu to su ultrazvučni pregledi vrata, aksila, prepona, štitaste žlezde, dojke, abdomena, mekih tkiva, dopler krvnih sudova, tako da pozdravljam u svakom slučaju ovu donaciju i voleo bih da ih je više. Naprosto, danas se savremena medicina ne može zamisliti bez dijagnostike, a ovaj aparat nam upravo to omogućava. Rukovodstvo Trsteničkog doma zdravlja i u budući će se truditi i raditi na obezbeđivanju najboljih uslova, opreme i aparata za dijagnostiku i lečenje naših sugrađana. Učenici 6. razreda osnovne škole Miodrag Četinac Čajka obišli su zgradu opštine Trstenik i u razgovoru sa čelnicima lokalne samouprave upoznali se sa radom ove institucije. Učenike 6. razreda osnovne škole Miodrag Četina Čajka i njihovu nastavnicu građanskog vaspitanja dočekala je predsjednica opštine Milena Turk sa svojim zamjenikom Dejanom Rakovcem i predsjednikom Sportskog saveza Vladimirom Savićem i tokom posete pružili im priliku da se upoznaju sa dužnostima službenika u opštini i da vide kako zapravo jedna opština funkcioniše. Ovom prilikom uručeni su im i prigodni pokloni za nastavu fizičkog vaspitanja. Ovo je već druga generacija koja dolazi Čajkinaca u posetu opštine Trstenik. Oni žele da se upoznaju u okviru svog predmeta građansko vaspitanje sa načinom funkcionisanja lokalne samouprave, tako da i mi damo jedan kratak obilazak same zgrade, uputimo ih kako to funkcionišu neki od odseka opštinske uprave, često odu i do skupštinske sale gde imaju simulaciju rada parlamenta i jedne sednice gde oni biraju svoje predstavnike i za njih je tu uvek interesantno iskustvo, tako da već imamo grupe koje se ponavljaju iznova i iznova žele da dođu i da porazgovaraju sa predstavnicima opštinske uprave o radi o nekim svojim problemima koji su naravno njima veoma veliki. Tako da je na njihovu inicijativu, njihov teren opremljen dodatnim rekvizitima, tako što im je Sportski savez izašao u susret. To je nešto što je njima važno za bavljanje sportom i mi želimo da ih podstaknemo da se inače sklone sa ulica, sklone od mobilnih telefona i da se što više fizički aktiviraju. Posetu opštini Trstenik učenici 6. razreda realizovali su u okviru redovnih nastavnih aktivnosti na časovima građanskog vaspitanja kroz koje se upoznaju sa svim najvažnijim zadacima rada naše lokalne zajednice.
U okviru građanskog vaspitanja mi ove godine smo došli u opštinu, posete opštini. Ove godine smo došli po mrežice i dobili smo poklon lopte, što je nama jako značilo, našim učenicima koji se bave sportom. Kao i svaki put, opština nam je izašla u susret. Zahvalili bismo se i za fasadu i za uređenje dvorišta kompletnog, kao i velikoj vođenju računa generalno o našoj školi. Hvala na tome. Kakve uslove za rad imaju učenici sada nakon završetka rekonstrukcije škole? Odlične, odlične. Njima to nije smetalo za postizanje odličnih rezultata, ali naravno da su bolji uslovi još idealni razlog, znači oni i dalje krenu ka što boljem i što višem uspehu. I sami učenici zahvalni su lokalnoj samoupravi na prijemu i lepim poklonima. Ja bih da se zahvalim opštini Trstenik što nam je dala mreže i lopte za školu i što nam je napravila fasadu oko škole. Želim da se zahvalim našoj opštini, opštini Trstenik, zato što nam je obezbedila mrežice za golove i sad i za koševe i što su nam donirali nove lopte. Čelnici lokalne samouprave poželjeli su učenicima puno sreće i uspjeha u daljem radu i da sada u potpuno novoj školi vredno i marljivo rade i stvaraju dobre rezultate, kako u redovnoj nastavi, tako i na takmičenjima svih nivoa. Vlada Srbije je na sednici koja je održana 24. februara donela uredbu o utvrđivanju programa dodele bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom na teritoriji Republike Srbije za 2023. godinu. Ministarstvo za brigu o selu raspisalo je javni konkurs za dodjelu bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom. Bespovratna sredstva su namenjena za kupovinu seoske kuće sa okućnicom. Seoska kuća sa okućnicom, za čiju kupovinu podnosioci prijave konkurušu, može da se nalazi na teritoriji svih naseljenih mesta Republike Srbije. Podnosioci prijave na javni konkurs su supružnici, vanbračni partneri, samohrani roditelj i mladi poljoprivrednici koji ispunjavaju sve obavezno propisane uslove za učešće na javnom konkursu. Podnosioci prijave konkurišu zajedno sa jedinicom lokalne samouprave na čijoj teritoriji se nalazi seoska kuća sa okućnicom koju podnosioci prijave predlažu prilikom konkurisanja. Prijave traju do 1. novembra ove godine. Za više informacije i pomoć pri konkursu zainteresovani mogu da se jave u zgradi opštinske uprave opštine Trstenik u kancelariji broj 9. Prema posljednjim podacima iz Trsteničke COVID ambulante, tokom prethodnog dana obavljeno je 19 pregleda. Jedna osoba je bila pozitivna na koronavirus i nije bilo pacijenata sa težom kliničkom slikom. Poštovani gledaoci, u petak 3. marta sa početkom u 20 sati i 30 minuta na programu televizije Trstenik možete pogledati novo izdanje emisije Retrospektiva, u kojoj će gošća biti predsjednica opštine Trstenik Milena Turk. Tema emisije, planovi rada lokalne samouprave u ovoj godini kao i realizacija važnih projekata na području opštine Trstenik. Pitanja predsjednici mogu se postaviti na brojeve telefona 711 200 i 714 165 ili putem mail adrese rtvtrstenik@gmail.com. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je telefonom sa predsjednikom Azerbejdžana, koga je obavestio o toku dijaloga u Briselu, kao i o neophodnim dodatnim konsultacijama, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je grčkom premijeru Kirijakosu Micotakisu saučešće i izrazio spremnost da pruži pomoć nakon tragične železničke nesreće u Grčkoj. U nesreći koja se dogodila noćas, dva voza su se sudarila, poginulo je najmanje 36 ljudi, a 85 je povređeno. Prethodne jeseni pšenicom je u Srbiji zasijano 720.000 hektara ili 25% više nego lane. Ratari su uglavnom primenili svu potrebnu agrotehniku, pa pšenica u ovom trenutku izgleda kao retko koje godine u ovo vreme.
Ministarstvo odbrane raspisalo je konkurs za upis u vojne škole koji je otvoren do 31. marta tekuće godine. Vojna akademija će primiti 175 kadeta na 7 akreditovanih studijskih programa. Potpukovnik Danko Rondović ističe da su svi studijski programi atraktivni za mlade ljude, kao i da je najveće interesovanje za smer vojno vazduhoplovstvo. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović sastala se sa ambasadorkom Kraljevine Švedske u Srbiji Anikom Ben-David. Prenela joj je da je u toku finalizacija rada na integrisanom nacionalnom energetskom i klimatskom planu koji će definisati scenarije na osnovu kojih će se utvrditi novi ciljevi u obnovljivim izvorima energije, energetskoj efikasnosti i emisiji gasova sa efektom staklene bašte. Rat u Ukrajini, 370. dan. Sirene za vazdušnu opasnost oglasile su se u Nikolaevskoj oblasti. Ukrajinski zvaničnici tvrde da je Rusija tokom noći lansirala tešku artiljeriju na Nikopolj. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da je vojska sprečila pokušaj masovnog napada dronovima na Krim. Glavni tužilac Međunarodnog krivičnog suda, Karim Khan, nalazi se u Ukrajini gde istražuje ruske raketne napade na elektroenergetsku mrežu. Finska usvojila zakon koji ubrzava pristupanje NATO-u. U hramu Svete Trojice u Trsteniku organizovano je sakupljanje novčanih sredstava za postradale u skorašnjim zemljotresima. Tursku i Siriju pogodili su katastrofalni zemljotresi, a prizori koji se mogu vidjeti u medijima izazivaju suze i nevericu kod svakoga. Kako bi se doprinelo pomoći unesrećenim ljudima, u crkvi u Trsteniku organizovano je prikupljanje novca. Svako može da da svoj doprinos, a sredstva se prosleđuju dalje u Siriju i Tursku. Po blagoslovu našeg nadležnog episkopa vladike Kruševačkog Davida i blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog Porfirija, naša pravoslavna crkva opredelila se za to da uzme učešće u pomoći teško pogođenom narodu Sirije i Turske, koje su ovih dana zadesili teški zemljotresi. Čujemo da su zemljotresi još uvek aktivni, oni se šire na području cijelog Balkana i pozivamo sve vernike naše opštine koje god je u mogućnosti da uzme učešće u prikupljanju socijalne pomoći kako bismo tu pomoć pružili onim najugroženijima kojima je to sada u ovom času najpotrebnije. Na području koje je zahvaćen zemljotresom najviše živi populacije Kurda koji nažalost nemaju svoju državu iako su drugačije nacionalnosti u odnosu na većinu Turaka i Sirijaca. Međutim, postoji i određen broj hrišćana pravoslavni koji se nalaze u tim krajevima koji su pogođeni. Ne trebamo gledati našeg brata po veri, nego trebamo pokazati osnovnu elementarnu ljudskost i pomoći ljudima samo zato što su gladni i ostali bez svojih ognjišta. Tako da pozivamo sve ljude da uzmu učešća koliko god imaju nekih sopstvenih predrasuda da to ostave sada sa strane i da pokažu maksimalnu ljudskost. Svaki čovjek može da se nađe u nevolji, a saosećanje je najveća ljudska vrlina. Zato treba pomoći onome kome je pomoć neophodna i dati skroman doprinos u skladu sa sopstvenim mogućnostima. Povodom Međunarodnog dana invalidskih kolica koji se širom sveta obeležava 1. marta, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja ukazuje da u Srbiji postoji više desetina hiljada ljudi koji koriste invalidska kolica koja im omogućavaju kretanje i kvalitetniji život, kao i to da će nadležno ministarstvo nastaviti da realizuje kampanju Srbija bez barijera. Međunarodni dan invalidskih kolica obeležava se od 2008. godine na inicijativu Steve'a Wilkinsona iz Sjedinjenih Američkih Država, a sa ciljem širenja svesti o značaju invalidskih kolica za osobe sa invaliditetom. Povodom ovog dana organizuju se različiti događaji prilikom kojih korisnici invalidskih kolica promovišu pozitivan uticaj na njihovo uključivanje u širu društvenu zajednicu i svakodnevne životne tokove. Republika Srbija je zakonom o planiranju i izgradnji prepoznala značaj nesmetanog pristupa i kretanja osoba koja koriste invalidska kolica. Navodi se u saopštenju Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja.
Ovim zakonom propisano je da se zgrade za javne i poslovne namene, ali i ulice, trgovi i parkovi moraju graditi i održavati tako da svim korisnicima omogućavaju jednak i nesmetan pristup. U petak 3. marta u muzejskoj zbirci Narodnog univerziteta sa početkom u 18 časova biće održana premijerna promocija zbornika Obrenovići u muzejskim i drugim zbirkama Srbije i Evrope. U izdanju muzeja Rudničko-Takovskog kraja i zatvaranje izložbe Naša sugrađanka Kraljica Draga između slave i anateme. Pozivaju se građani da prisustvuju tom prilikom ukoliko poseduju predmete vezane za dinastiju Obrenovića iste donesu kako bi bili izloženi u muzejskoj zbirci. U petak 3. marta u 18 časova u prostoru muzejske zbirke biće upriličeno zatvaranje jedne izložbe koja je izazvala jako veliku pažnju naše javnosti. U pitanju je izložba Naša sugrađanka Kraljica Draga između slave i anateme. I evo pozivamo publiku da svi oni koji nisu uspeli da vide izložbu dođu na zatvaranje izložbe i na promociju jednog interesantnog zbornika. Volela bih da naglasim da je u pitanju premijerna promocija zbornika. Zbornik je tek izašao iz štampe. Naziv ovog sedmotomnog zbornika je Obrenovići u muzejskim i drugim zbirkama Srbije i Evrope. U ovom zborniku u izdanju muzeja Rudničko-Takovskog kraja su prezentovani stručnoj i široj zainteresovanoj javnosti predmeti, fotografije i dokumenta koje se čuvaju ne samo u muzejskim zbirkama, već i u manastirskim riznicama, privatnim kolekcijama, pa i po inostranstvu. Ideja ovog projekta je da se najpre decentralizuju ustanove kulture i da se uvidom u zbirke u manjim sredinama osvetli prošlost dinastije Obrenovića, dinastije koja je u našoj istoriji slikana nekako negativnim bojama i ideja je da se celovitije sagledaju vladari i njihove supruge iz ove dinastije, jer samo jednim potpunim sagledavanjem dinastije Obrenovića možemo da upotpunimo sliku istorije Srbije iz 19. veka. Na promociji zbornika će govoriti Aleksandar Marušić, direktor muzeja Rudničko-Takovskog kraja, i ulaz je slobodan, a osim sedmog toma bit će predstavljeni publici i prvih šest tomova, pa eto, ulaz je slobodan i pozivamo sve zainteresovane da dođu u petak. Gostujući u jutarnjem programu Radio Televizije Trstenik, Dragan Marković iz Društva Tradicija najavio je godišnji koncert koji se održava 4. marta i govorio o uspesima svojih članova i kada deca treba da počnu sa učenjem tradicionalnih igara. Pa ja bih želeo da ovaj naš razgovor i čuju roditelji mlađe dece od 5, 6, 7 godina i da shvate koliko je folklor zdrav i neophodan za psihofizički razvoj svog deteta. Znači, razvija se motoristika, razvija se sve. Tako da su te neke godine kada deca treba da počnu da se bave folklorom, upravo i u tom uzrastu, dakle u tim godinama, kada treba da počnu da shvataju da treba da budu deo kolektiva, da slušaju određene komande, odnosno određene zahteve i kada treba da se pre svega socijalizuju, što mi sa izuzetnim zadovoljstvom i ponosom radimo sa našom decom, jer se pokazalo da deca koja godinama su u folkloru postaju izuzetno dobri ljudi ili barem većina od njih postaje izuzetno dobrih ljudi, stručnjaka, roditelja i uspešnih privrednika. Rekli ste na početku da ste malo društvo. Koliko članova okuplja trenutno i da li je to promenljiva brojka s obzirom da imate orkestar, da imate igrače, da imate pevače? Pa kad sam rekao da smo malo društvo, pre svega mislio sam ne samo na broj članova, na ukupan broj članova, nego i na sve neke okolnosti koje prate rad jednog udruženja kao što je naše društvo. Mi do korone, koja je jedan izuzetan
prelomni trenutak u radu našeg društva. Taj broj je bio preko 100 članova i bili smo jedno od brojnih društava. Danas je taj broj prepolovljen, ali verujemo da ono sve dobro što naše članove nose pokazuju u onom drugom smislu da smo mi i te kako veoma uspešno društvo i veliko društvo. Zato što smo pre svega do 2019. godine učestvovali od 2007. kada smo registrovani do 2019. učestvovali na preko 50 međunarodnih festivala folklora sa kojih smo doneli značajne nagrade. Svake godine realizujemo svoj festival, odnazivamo svima na radost, priređujemo koncerte izuzetnog značaja, kao i ostvarili mnoga učešća na manifestacijama republičkog nivoa. Pre svega tu mislim na godišnjice Ministarstva odbrane kada smo bili angažovani 2018. godine i na Levački sabor kada su naši članovi nekoliko zadnjih godina bili učesnici u programu koji se priređivao prilikom svečanog otvaranja. Dakle, po tim nekim parametrima mi smo izuzetno uspešno društvo i ponosimo se pre svega time, kao i našim članovima. Vaše iskustvo je, da kažem, neizmerno. Vi ste potekli iz jednog drugog društva. Koliko se vi bavite ovim, da kažem, uslovno poslom? Pa ja sam imao sreću i zadovoljstvo da prošle godine ide u ovo vreme, nešto mesec dana kasnije u aprilu, obeležim kroz jedan program nekih svojih 40 godina rada sa mlađim generacijama. To je bila neka vrsta jubileja gde su moji članovi, znajući da od 1982. godine radim sa decom, priredili jedan divan program ovde u Domu kulture, tako da za ovih 4 decenije i nešto malo više rada kroz salu i kroz probe kojim sam rukovodio prošlo je preko 6.000 dece. Šta smatrate svojim najvećim uspehom, ako upravo nije to što ste obučili, tako da kažemo, 6.000 mališana da prate i neguju tradicionalne pesme i igre? Svakako one ljudske vrednosti tih članova, koji su danas porodični ljudi iz prvih godina tog svog nekog rada i kasnije, koji danas se posećaju tih vremena, koji su u kontaktu i pokazuju zadovoljstvo što su bili na probama na kojima sam radio, inače kažu da važim za jednog od strožih. Tako da pre svega to usmerenje ka pravim ljudskim vrednostima je možda moj neki najveći uspeh. Pošta Srbije nudi savremeno i praktično rešenje za brzu, laku i pametnu 24/7 isporuku pošiljaka Poštin paketomat, koji je trenutno dostupan na 68 frekventnih lokacija u 34 grada u Srbiji, uz planirano značajno širenje mreže na teritoriji cele Srbije. Poštin paketomat u Kruševcu aktivan je ispred glavne pošte Kruševac, a od sada Poštin paketomat dostupan je i u Trsteniku, u ulici Cara Dušana broj 6, kod pošte Trstenik 1. Na paketomatu se mogu isporučiti pošiljke za koje je unapred plaćena poštarina. Na zahtev pošiljaoca prilikom adresovanja i predaje pošiljke na šalteru pošta ili prilikom preuzimanja pošiljke od strane dostavljača. Druga mogućnost je da primalac izvrši preusmeravanje pošiljke na paketomat pozivnim odgovorom na SMS ili Viber poruku od Pošte Srbije sa upitom o preusmerenju pošiljke na paketomat i listom paketomata. Adresovanjem na paketomat korisnici mogu biti sigurni da će ih paketi čekati u izabranom paketomatu. Štede njihovo vreme jer pakete mogu usmeriti na najbliže paketomate i preuzeti ih u vreme koje im najviše odgovara, uz mogućnost preuzimanja paketa 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji. Poštin paketomat jasno je i prepoznatljivo obeležen, modernog dizajna i maksimalno iskorišćenog prostora za pošiljke, sa istaknutim uputstvom za upotrebu. Usluga je dostupna registrovanim i neregistrovanim korisnicima sa i bez mobilne aplikacije, uz korišćenje svih mobilnih telefona. Podaci potrebni za preuzimanje pošiljke šalju se na mobilni telefon, a preuzimanje pošiljke od strane korisnika funkcioniše po jednostavnom principu. Primalac dobija poruku da ga u paketomatu čeka pošiljka, odlazi do paketomata i korisnika
korišćenjem aplikacije ili pozivom, otključava ga i preuzima pošiljku. Informacije o usluzi, načinu korišćenja i lokacijama paketomata sa anketom za korisnike o lokacijama za širenje mreže paketomata u svim većim gradovima širom Srbije dostupne su na sajtu Pošte Srbije na linku paketomat.pošta.rs. Nakon saznanja da se na više lokacija nalazi otrovana hrana za koju se pretpostavlja da je namenjena za napuštene životinje, predstavnici javno-komunalnog preduzeća i komunalne milicije Kruševac apelovali su na građane da se ne bave ovakvim aktivnostima koje lako mogu dovesti do ozbiljnih posledica. Informaciju o postavljenoj otrovanoj hrani na Bagdali predstavnici javno-komunalnog preduzeća Kruševac dobili su od zabrinutih građana koji su primetili na više lokacija, te iz ovog preduzeća apeluju na humanost građana Kruševca i upozoravaju da ovakve aktivnosti mogu imati ozbiljnih posljedica. Javno-komunalno preduzeće Kruševac kao preduzeće kome je poverena komunalna delatnost zoohigijene, odnosno zbrinjavanja i sakupljanja pasa lutalica sa teritorije grada Kruševca, inače redovno svojim radnim aktivnostima u dve smene se stara o uklanjanju pasa lutalica sa teritorije našeg grada. Mi ćemo naravno na ovu dojavu reagovati maksimalno profesionalno. Uključili smo se sa ekipama komunalne milicije i komunalne inspekcije. Jednostavno, ova pojava je nešto i ova pojava je apel svim našim sugrađanima da ukoliko bilo gde, na bilo kojoj javnoj, zelenoj ili drugoj površini primete granulice posute belim prahom, da istog trenutka obaveste, znači, ili ekipe javno-komunalnog preduzeća Kruševac ili kolegi iz komunalne milicije, da reagujemo i da u cilju zaštite bezbednosti pre svega životinja, ali verujte u velikoj meri i ljudi. Jedan apel zaista ispred svih nas, svim našim sugrađanima, da ukoliko bilo šta primete nas obaveste, mi ćemo u narednim danima, naravno i u saradnji sa MUP-om, učiniti sve da se ovo što pre spreči, da se oni koji su sa ovom namerom se poneli prema i životinjama, ali i ostalim ljudima, i ljudima i građanima ovog grada, da što pre budu uhvaćeni na odgovarajući način sankcionisani. Prijavu smo dobili telefonskim putem da su pronađene granule sa određenom količinom otrova na njima. Stigle su nam i slike od tih podnosioca prijava. Zatrovane granule su nađene na zelenoj površini, odnosno na stazi na parku Bagdala. Takođe smo dobili i prijavu da se određena količina tih zatrovanih granula nalazi i kod ekonomske škole. U toku je sada kontrola celodnevna i večernja, patrole su sada raspoređene zajedno sa drugim inspekcijskim službama u cilju pronalaženja mogućih ostataka po ostalim delovima grada ili na novoj površini. Ne samo da je nehumano, to je i krivično delo, propisano je krivičnim zakonikom. Ako pričamo samo o životinjama, konkretno, to je krivično delo za koje je predviđena novčana kazna ili kazna zatvora do 2 godine, ukoliko strada veći broj životinja i propisana je kazna zatvora do 3 godine, a da ne pričamo da se desi neka, ne daj Bože, štetna posledica po zdravlje ljudi. Otrovana hrana može predstavljati opasnost ne samo za napuštene životinje, već i za vlasničke pse. Šetao sam svog psa, znači, i išao sam tu pored travom i vidio sam tu pored trim staze granule. Moj pas je već krenuo prema granulama. Ja sam vidio da se tu nešto beli, ja sam vratio mog psa. Znači, sva sreća, i kad sam prišao video sam da je posut prah, pretpostavio sam šta je i pozvao sam komšinicu koja tu isto ima šeta psa da je upozorim, i onda smo počistili, morali smo odmah, znači ja sam to prijavio, da ne bi neko drugi, posle su nam rekli iz komunalne milicije da u principu te stvari se ne diraju, znači da se ne bi zarazili, ali eto, mi smo to neznanje pa smo počistili, obavestili smo, znači, komunalnu miliciju, stvarno ljudi su odmah izašli na teren, tu je bio i čovjek iz javno-komunalnog, došao je to da počisti. Znači, načelnik komunalne milicije u Kruševcu Dejan Ušljebrka apeluje na građane da ukoliko naiđu na zatrovanu hranu, ne pomeraju lično, već da se obrate komunalnoj miliciji ili javnom komunalnom preduzeću Kruševac.
U čast otvaranja Evropskog seniorskog turnira u šahu, koje počinje u četvrtak 2. marta u kongresnoj sali hotela Cepter sa početkom u 20 časova, predsjednik opštine Vrnjačka Banja i predsjednik Šahovskog saveza Srbije i predsjednik Evropske šahovske unije otkriće statuu kraljice šahovske figure u parku preko puta hotela Cepter u 19 časova. Ova figura visoka je 2,2 metra, napravljena od mermera i pozicionirana u delu parka u kom su od davnina gosti i meštani igrali šah na ucrtanim šahovskim tablama. Na ovogodišnjem turniru, koji traja od 2. do 14. marta, učestvuje 45 zemalja sa 525 prijavljenih takmičara. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodile su se 73 saobraćajne nezgode u kojima je povređeno 15 lica, a nažalost poginuo je jedan učesnik u saobraćaju. U cilju povećanja bezbednosti pešaka, saobraćajna policija od decembra prošle godine vrši pojačanu kontrolu saobraćaja u zonama pešačkih prelaza. Do sada je otkriveno 10.740 prekršaja, prekoračenja dozvoljene brzine kretanja vozila u zonama pešačkih prelaza, 187 prekršaja nepropuštanja pešaka i 831 prekršaj koji su učinili pešaci. Određeni broj vozača koji su učinili prekršaje biće sankcionisani naknadno na osnovu snimaka zabeleženih radarima. Saobraćajna policija će u narednom periodu intenzivnije snimati brzinu kretanja u zonama pešačkih prelaza bez zaustavljanja vozila, a prekršaji će biti procesuirani naknadno dostavljanjem poziva vlasnicima vozila. Uprava saobraćajne policije upozorava da je tokom 2022. godine u saobraćajnim nezgodama koje su se dogodile na pešačkim prelazima poginulo 20 pešaka, dok je teško povređeno 246, a lakše 687 pešaka. U četvrtak oblačno, mestimično s kišom, na planinama i sa snegom. Vetar slab i umeren, u Košovskom području pojačan jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 6, a najviše od 7 do 13 stepeni. U petak pretežno oblačno, na severu uglavnom suvo, a u ostalim krajevima s kišom, na planinama i sa snegom. Vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od 2 do 6, najviše dnevno od 6 do 10 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.